U subotu 15. augusta fudbalsku sezonu bez prisustva publike u Somboru otvara Radnički Sombor, koji u prvom kolu Vojvođanske lige Sever dočekuje ekipu Vrbas sa početkom u 17 časova. Somborska ekipa je jedna od najmlađih u takmičenju i odmah na početku ima težak zadatak jer Vrbašani ove sezone važe za jednog od favorita za ulazak u viši rang. Pored Radničkog, u ovom rangu će nastupati i komšije Mladost Apa iz Apatina i Tekstilac Odžaci. Apatinci dočekuju Hercegovac, dok će Tekstilac ugostiti Bačku iz Pačira. U nedjelju 16. augusta u područnoj fudbalskoj ligi Sombor u prvom kolu OFK Omladinac otvara sezonu na svom terenu na Bukovcu sa ekipom Maglić iz Bačkog Maglića, dok Žak gostuje u Bačkom Gračacu ekipi Borac. Domaći na otvaranju sezone su i Korjun iz Kljajićeva, koji dočekuje ekipu Budućnosti iz Mladenova, kao i Stanišić 1920, koji je domaćin ekipi Radničke 1918 iz Ratkova. Sve utakmice igraju se sa početkom u 17:30. Najbolje rangirani fudbalski klub našeg grada, Radnički 1912, sezonu u Srpskoj ligi Vojvodine započeće gostovanjem u Novim Kozarcima, gde igra sa ekipom Sloboda, početak u 17:00. U isto vrijeme Sloga iz Čonoplje svoje debitansko učešće u ovom rangu takmičenja počinje na svom terenu utakmicom sa ekipom Kozara iz Banatskog Velikog Sela.